Od 2014. godine u Nišu aktivno funkcioniše udruženje građana Mladi ambasadori i oni su u poslednjih nekoliko godina prepoznatljivi po tome da su realizovali neke značajne projekte u Nišu, ali i na nacionalnom nivou. O tome kakve su njihove aktivnosti i šta planiraju dalje da rade, danas će nam reći Snežana Andrić, koji je generalni sekretar Mladih ambasadora. Snežana, pre svega, hvala na odvojenom vremenu da malo razgovaramo o ovoj temi. Dobar dan i hvala vama na pozivu. Hajde onda za početak da kažemo kakve su to aktivnosti koje realizuju mladi ambasadori, šta je ono što je najznačajnije za vas? Mladi ambasador, kao što ste rekli, postoje 2014. godine i evo mi sada biramo šestu generaciju mladih ambasadora u Nišu. Oni prolaze kroz njihov jednogodišnji mandat gde mi se trudimo da ih na različite načine edukujemo, da prolaze kroz različita predavanja, edukacije, seminare, ali da ih što više uključimo u projekte koje realizuje samo udruženje. Ali ono što je takođe značajno za nas jeste da od 2015. godine postoje mladi ambasador u još dva grada u Srbiji, to su Kruševac i Novi Pazar, tada će ove godine četvrta generacija mladih ambasadora startovati u ova dva grada. Ono što je takođe značajno za nas jeste veliki broj projekata koje realizujemo na godišnjem nivou. Ono što svakako mi sa najvećim ponosom ističemo, to jeste krajnja konferencija kreativnih industrija koju ćemo ovog novembra raditi po četvrti put u Nišu sa idejom da najbolje svetske eksperte iz oblasti kreativnih industrija dovedemo u Niš, da oni rade sa mladim ljudima, da ih edukuju, ali da im pomognu kako da oni na kreativan način rešavaju probleme u društvu. Takođe, ono što je još jedan jako aktualan projekat našeg udruženja jesu EU ambasadori. Radimo sa mladim ljudima iz ova tri grada, kao što sam pomenula, Niš, Kruševac i Novi Pazar, da se oni što bolje upoznaju sa Evropskom unijom, sa procesom funkcionisanja Evropske unije, ali i sa procesom pristupanja Srbije Evropskoj uniji. I trenutno njihov zadatak jeste da istraže pregovaračka poglavlja koju Srbija treba da otvori i zatvori u procesu pristupanja Evropskoj uniji i da ih oni približe mladima, to je da ih prevedu na jezik mladih, da mladi razumiju šta je to čemu mi pregovaramo i šta će za sve nas značiti Evropska unija. Kako je nastala ideja da se organizuje, odnosno da se osnuje jedna ovakva organizacija? Ideja je nastala još krajem 2013. godine, zapravo se ideja kako da se mladi ljudi približe institucijama kulture, a kako da se institucije kulture približe mladima. Zapravo smo krenuli sa prvom generacijom ambasadora kulture i oni su tada promovisali sve šta radi institucije kulture, koje su manifestacije i dešavanja kod svojih vršnjaka kroz format 5 minuta kulture. Tako da su oni svakog ponedeljka prolazili, jer ono što sam propustila da kažem, mi biramo mlade ambasadore na svim nivoima obrazovanja, to jest i u osnovnim, srednjim školama i fakultetima, i zapravo oni su prolazili kroz svoje škole, kroz svoje grupe na fakultetima i pričali šta je to aktualno od kulturnih dešavanja te nedelje. Tako smo krenuli sa ambasadorima kulture, ali se svake naredne godine priča širila, onda smo nastavili sa ambasadorima sporta i preduzetništva. Nakon toga su se svi oni, kako mi to ono kažemo, stopili zapravo da se ne dele po oblastima, nego da se oni budu mladi ambasadori koji će promovisati šta su to prave vrednosti kod svojih vršnjaka. I kakvi su utisci tih mladih ambasadora iz prethodnih generacija? Šta oni ističu kao najznačajnije rezultate ili najzanimljivije aktivnosti koje su imali? Ono što smo mi primetili, jer svake generacije mi nešto novo naučimo i nešto menjamo za onu narednu, ono što smo shvatili jeste da njima jeste previše edukacije, imaju ih u školama, imaju ih u fakultetima, imaju ih puno u gradu mogućnosti da se oni dodatno edukuju, ali nemaju puno mogućnosti da se uključe u neki projekat, da se uključe u organizaciju konferencije. I ono što oni navode kao najveći benefit koji ima od mladih ambasadora jeste mogućnost da u timu rade na realizaciji jednog projekta, da oni prvi put mogu da odu, da dobiju mogućnost da odu da nešto promovišu na televiziji ili u medijima, da prvi put budu zaduženi kada dolazi neki predavač, da budu zaduženi za njega, da naprave agendu i da prate da li je on po agendi sve ostvaruje. Prosto dajmo im mogućnost da oni na praktičan način steknu neku veštinu. I često se govori o tome da mladi u društvu nisu dovoljno aktivni, da nisu angažovani, što sigurno nije slučaj u vašoj organizaciji jer je veliki broj mladih ljudi prošao kroz mlade ambasadore. Šta je ono što vi na neki način ponudite tim mladim ljudima i kako ih motivišete da budu društveno angažovani? To na kraju zaista zavisi od pojedinca, koliko je on spreman da se uključi, koliko on želi. Mi svake godine biramo po 100 mladih ambasadora,
zaista uvijek ne možemo da kažemo da svi oni koji krenu svoj mandat, da će oni ostati aktivni do kraja, jeste teško držati motivaciju mladih ljudi, jer očekuju svi isto neke organizacije. Prosto ono što nam uvijek kao dokaz da smo nešto dobro uradili, jeste mladi ljudi koji ostaju u organizaciji ili oni koji nam se prijave naredne godine ponovo da budu, jer oni mogu dva puta da budu mladi ambasadori, a zapravo ono što mi njima nudimo, pored svih mogućnosti da učestvuju u projektima, nudimo i mogućnost da kroz mlade ambasadore oni realizuju neke svoje ideje. Prosto otvaramo im prostor, a zaista to jeste na njima koliko će to iskoristiti. Jer evo pričam o tome, ja sam krenula kao ambasador kulture, pa mi je to dalo neki prostor da mogu dalje da napredujem. I pored svih tih projekata koje smo već pomenuli, ono što je također aktualno jeste i tema da će mladi ambasadori biti resurs centar za omladinske aktivnosti, pa možemo nešto malo više o tome da kažemo šta zapravo predstavlja taj projekat. Jeste, kao što ste rekli, mladi ambasadori su ove godine prvi put resurs centar grada Niša za realizaciju omladinskih projekata neformalnih grupa i zapravo imali smo sad konkurs, se pre nekoliko dana zatvorio, imamo zaista kvalitetne ideje jer je zapravo bila ideja ne samo organizacije koje su pravno formirane i postoje, nego da mladi ljudi koji okupe svoje drugare iz komšiluka, iz škole, ako imaju neku ideju kako mogu da ulepšaju svoj grad, kako da ga učine bolje, da prijave, a onda ćemo mi zajedno sa svima onima koji su se prijavili raditi na razvoju tih ideja, a tek nakon toga kada oni prođu tu prvu obuku, onda ćemo odlučiti koji to 10 ideja koji će proći, koji će zapravo dobiti sredstva za realizaciju, da do kraja godine budu i svih 10 projekata realizovani. Koja bi bila neka osnovna poruka mladima zbog čega je aktivizam važan i kako oni mogu sebe da pronađu u lokalnoj zajednici? Zapravo poruka za mlade ljude jeste da moraju da budu hrabri, da moraju da veruju u sebe i da prosto pokucaju na sva vrata, nikad se ne zna šta može koja organizacija ili institucija, prosto šta može da im donese, moraju da se trudi, da rade na sebi i da zapravo nikad ne trebaju da se vode time zašto će to jednog dana da mi bude korisno. Svako novo znanje, svako novo iskustvo biće kad tada korisno za njih, moraju stalno da rade, jer zapravo onog trenutka kada završe fakultete, ako nisu ništa van toga radili, to neće biti dovoljno danas na tržištu rada. Oni moraju svakog dana da uče i da rade na sebi, a zato ono što jeste super da u Nišu postoji veliki broj organizacija koje nude mogućnost mladim ljudima da se uključe i moja poruka jeste da ne propuste te šanse, zato što to u velikoj meri odlučit će sutradan čime će se oni baviti i koliko će se kvalitetno time baviti. I sigurno jeste i neka poruka da se neformalno obrazovanje obavezno spoji sa formalnim i da mladi na taj način rade na sebi. Apsolutno, formalno obrazovanje jeste baza bez koje se ne može. Mi možemo pričati o tome da li je ono dobro ili ne, da li ga treba menjati, svakako da, bez njega se ne može, ali moraju nadograditi tu bazu i moraju to krenuti još iz osnovne škole. Svako. Pa šta još možemo da poručimo mladima da će mladi ambasadori raditi u narednom periodu, kakve aktivnosti mogu da očekuju? Ono što se tiče mladih ambasadora, pored realizacije projekata u okviru resurs centra, pored četvrte krenih konferencije koja će biti od 29. novembra i pored realizacije projekta EU ambasadori o kojima smo pričali, mi ću također krećemo sa projektom koji je podržan od strane Ministarstva kulture i informisanja, Multimedijalni muzej uspomena, jer zapravo nam ideja da prikupimo svjedočanstva ljudi iz Niša koji su skupljeni u posljednjih 140 godina kako bismo obeležili tu taj značajan jubilej za našu zemlju, 140 godina nezavisne Srbije. I zapravo na kraju ove godine predstavit ćemo jedan multimedijalnu postavku i izložbu svega onoga što budemo prikupili u narednom periodu. I ovom prilikom eto možemo da pozovemo mlade da vas prate naravno i na društvenim mrežama i da posjete vaš sajt, a ja se iskreno nadam da će i predstojeće aktivnosti koje realizujete biti jednako uspešne, pa čak i uspešnije od ovih prethodnih. Hvala vam puno. Puno sreće u nastavku. Hvala. U razgovoru za Capital Magazine Snežana Andrić govorila je o aktivnostima mladih ambasadora. Sve ono što će oni raditi u narednom periodu, naravno možete pratiti i na njihovom sajtu i na nalazima na društvenim mrežama. Ostanite uz Capital Magazine.